Simpozijum u Trebinju okupio je oko 100 kardiologa iz Republike Srpske. Ovo je peti skup koji organizuju od 2014. godine. Iz udruženja kažu da ljekari iz Hercegovine i Trebinja tradicionalno uvijek učestvuju u velikom broju. Ono što smo uspjeli da napravimo kao rijetko u kojoj sredini jeste da oni u principu delegiraju teme za koje su posebno zainteresovani. Ove godine su to naravno uvijek ishemijska bolest srca i ono što evo možda je trenutak da najavimo da za 29. septembar, odnosno za Dan srca, Republici Srpskoj od srca ćemo pokloniti elektrofiziologiju, znači to je datum otvaranja elektrofiziologije, tako da će i dve teme biti iz oblasti poremećaja srčanog ritma. Ovakvi skupovi kardiologa praktično su počeli još 2000. godine kao humanitarna akcija, organizovanjem pregleda zajedno sa eparhijom Zahumsko-Hercegovačkom i Primorskom. Ono što Trebinju nedostaje jeste liječenje ovih najtežih pacijenata sa akutnim infarktom miokarda i mislim da rukovodstvo bolnice sada poduzima velike korake, znači da se uvede i ovdje sala za karakterizaciju u Trebinju. Direktor Trebinjske bolnice Borislav Grubač rekao je da će sa nekim od ljekara već u toku današnjeg dana dogovarati značajne projekte i usluge, prije svega iz oblasti invazivne kardiologije, a što će doprinijeti kvalitetu zdravstvene zaštite pacijenata sa područja čitave Hercegovine. Statistički izvještaj pokazuju da je zadnjih godina povećan broj pacijenata sa kardioproblemima. Mi smo u tom smislu u proteklih par mjeseci organizovali simpozijum kardiologa koji okupi oko 300 najeminentnijih stručnjaka. Svakog mjeseca dovodimo spoljne saradnike sa Vojno-medicinske akademije iz Beograda. Na taj način smo anulirali liste čekanja. Ovim putem želio da istaknem da na svim odeljenjima gdje je ranije bilo određeni listi čekanja i gužvi i pacijenti koji su bili nezadovoljni, mi smo izašli u susret. Prevencija je jako bitna jer upravo prevencijom se mogu postići rezultati koje liječenjem ne mogu. Statistika pokazuje da od kardiovaskularnih bolesti umire 50% pacijenata, zbog čega one spadaju u red masovnih nezaraznih bolesti i uz karcinome vodeći su uzročnik smrtnosti.